Mi smo uspjeli da napravimo feasibility studiju za koju nismo imali novac projektom MISPA, Municipality Infrastructure Support programa. Sada imamo naznake da su oni odlučili da urade i projekte, znači sredstva Europske unije. Projekat koji sada razvijamo, Jadransko more, Dunav, Crno more, ADB kako se zove, u stvari je podrška projektu intermodalnog terminala. Naš krajnji cilj je da nekako od Europske unije uspemo da dobijemo 12 miliona eura i izgradimo intermodalni terminal u granicama slobodne zone. U isto vrijeme kad on bude gotov, verovatno će biti gotov i autoput. I onda ćemo moći da kažemo da smo prvi u Srbiji napravili jedno transportni čvor u sklopu zelene koridora, u stvari onoga što Evropska unija podržava, a to je da svi tereti ne idu na fosilna goriva i da ne eksploatišu puteve i idu železnicom i strojem. Tako ovaj projekat govori, on će napraviti jednu transportnu platformu koja pokazuje kakvi su transportni tokovi između Evrope i Bliskog istoka i to putem Jadranskog mora, Dunava i Crnog mora. A svi ti rezultati će direktno uticati na odluku da se izgradi intermodalni terminal, da Evropska unija uloži taj novac. Pa mi smo neka vrsta javno-privatnog partnerstva, tako da svi ovi projekti su podržani u slobodne zone i mi svojim ljudskim kapacitetima pomažemo i zato što je u stvari naš krajnji cilj da u okviru granice slobodne zone bude urađen opštinski intermodalni terminal. Upravo su predstavnici ministarstva saobraćaja koji su bili ovde istakli to da snažno podržavaju ovaj naš projekat zato što nekoliko godina mi s njima se dogovaramo oko toga i mislim da smo lideri u Srbiji u tom pogledu. Ministarstvo saobraćaja je s tim, tu imamo i Privrednu komoru Beograda koja je partner s nama na ovom projektu i 17 zemalja koji učestvuju u ovom projektu.